Poštovane građanke i građani Bosne i Hercegovine, dragi SDP-ovci, pozdrav iz Skoplja, pozdrav iz prijateljske Makedonije. Socijaldemokratska partija zna kako napraviti iskorak ka boljoj Bosni i Hercegovini. Samo zajedno možete promijeniti stanje u kojem živite. Bosna i Hercegovina je duša Balkana. BiH mora zaista biti zemlja za sve njene ljude. BiH mora dobiti predsjednika za sve njene ljude. Vjerujem da će Denis da se bori jednako za svakog građanina. Takvi ljudi trebaju Bosni i Hercegovini. Takvi ljudi trebaju regiji, ali i cijelom svetu. Posebno pozdravljam predsjednika i mog druga Nermina Nikšića. Znam koliko snage i truda je uložio da demokratizira SDP i da ojača u protekle 3 godine. Znam koliko je radio da SDP bude bolji. Znam koliko je uporan u borbi da se građanima vrati nada da može bolje. Znam koliko voli svoju zemlju i koliko želi njen i uspjeh svih njenih ljudi. Mi u Makedoniji dokaz smo da se nada može vratiti i da može biti bolje. Vi iz SDP Bosne i Hercegovine ste dokaz da se nada može vratiti i u Bosna i Hercegovina. U Bosna i Hercegovina može biti bolje. Uspjeh svake politike na Balkanu će se mjeriti time da li su ljudi prestali da masovno odlaze iz naših zemalja. Džabe nam države ako ostajemo bez ljudi. Samo ostatak ljudi znači jaku državu. Tako je u Makedoniji, tako je i u Bosni i Hercegovini. Svi moraju biti jednaki svuda, da zakon vrijedi isto za svakog čovjeka, da svi budu jednaki u pravu i jednaki u obavezi. Ljudi moraju vratiti vjeru da postoji šansa i da postoji nada. Bosna i Hercegovina je bila i bit će zemlja svih njenih ljudi. Zemlja za sve vas. Napravite zemlju za sve vas.